Crveni krst Paraćin je u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Niš organizovao još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u okviru prvog dana ovogodišnjeg sajma privrede. Crveni krst Paraćin koristi priliku ovu gde ima veći broj izlagača i veći broj posetilaca da organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi za naše sugrađane i sve normalno zainteresovane ljude, dobre volje koji žele da svoju krv podare neko. Sve prikupljene jedinice krvi namenjene su Zavodu za transfuziju krvi Niš, koji od 1. septembra ove godine pokriva i opštinu Paraćin.